Čelnici svih šest primorskih opština Ulcinja, Bara, Budve, Tivta, Kotora i Herceg Novog saglasni su u odluci o ukidanju morskog dobra i vraćanje ingerencija opštinama. Prema riječima predsjednika Hercegnovske opštine Stevana Katića, sastanak u Tivtu ima istorijsku vrijednost, jer su se svi predstavnici, bez obzira na političke razlike, usaglasili oko istog zaključka. Da izrazim zadovoljstvo organizacijom ovog današnjeg sastanka u opštini Tivat i zaista mislim da je ovaj današnji sastanak u odnosu na sve ove prethodne inicijative koje su bile dosta oskudne svih ovih prethodnih godina jedna prava stvar i mislim da je ovo, da kažem, jedan istorijski sastanak zbog toga što smo se saglasili svih nas šest predsjednika primorskih opština sa tim da je potrebno ukinuti morsko dobro, jer je to nešto što je već potreba, odnosno kao nešto što se ukazalo kao potreba već i 20 i više godina i mislim zaista da sada treba da idemo u tom pravcu ka Skupštini Crne Gore, ka Vladi Crne Gore, da ova radna grupa koja je dobila zadatak da radi na tome, da se pripremi predlog zakona o upravljanju tom obalom, koja će definisati da opštine u buduće upravljaju obalom, što jeste negdje, kao što smo i rekli, potreba same decentralizacije i da je to negdje usklađeno i sa ovom Evropskom poveljom o lokalnoj samoupravi. Tako da zaista mislim da bez obzira koje političke partije dolazi, da ovaj sastanak je danas bio u potpunosti sa jednim visokim stepenom konsenzusa, odnosno da apsolutno nije bilo nikakvih različitih mišljenja u ovom pogledu, već da smo svi apsolutno za to da se ide na ukidanje morskog dobra kao takvog i da lokalne samouprave preuzmu ingerenciju nad svojom obalom. Predsjednik opštine Tivat potvrdio je da je na nivou svih šest primorskih opština postignuta jednoglasnost. Suština je da jednostavno ako želimo decentralizaciju i ako želimo da idemo u Evropsku uniju, moramo poštovati i te zakone, mora se vratiti opštinama na upravljanje, najvredniji resurs, to je zona obalnog područja i nadam se da će jednostavno i vrijeme pred nama pokazati da je to najispravnija odluka koje su sve primorske opštine donijele u zadnjih, možemo da kažemo, više godina. Radna grupa će kreirati i vladi i nadležnim institucijama uputiti nekoliko predloga u vezi sa ukidanjem morskog dobra. Ono što želim da kažem jeste da je to pitanje forme, a da ovdje treba da govorimo o suštini. Koliko god smo imali ovakvih i sličnih inicijativa u proteklih, evo, da sam ja uključen u njih 7 godina, nikad se do današnjeg dana nije ovo desilo. Dakle, da imamo predstavnike svih šest primorskih opština, apsolutno jednoglasne u ovoj inicijativi. Sastanak sa čelnicima primorskih opština dogovoren je radi zauzimanja stavova po najvažnijim pitanjima, kako bi radna grupa mogla nastaviti sa aktivnostima, saopštio je član radne grupe i potpredsjednik opštine Tivat Jovan Brinić. Poslije današnjeg sastanka da možda nikad jednostavnije, nikad brže nismo donijeli zaključke, a to jeste po najvažnijem pitanju, možda i po pitanju gdje se vidi ona prava decentralizacija, ako pričamo o decentralizaciji i želje za decentralizacijom, a to je vraćanje ingerencije upravljanja morskom obalom i zaista ti zaključci su u tom pravcu, kao što su i svi predsjednici opština vam već ranije kazali, da se ide na ukidanje javnog preduzeća morskog dobra u obliku ovom kakvom i da se sve ingerencije nadležnosti vrate opštinama, tako da radna grupa je dobila zadatak, zna u kom pravcu treba da radi i očekujemo u najkraćem vremenu da ćemo izaći sa tom inicijativom koja će dalje biti upućena svim relevantnim institucijama. Jedinstvenu odluku o ukidanju morskog dobra podržali su i predstavnici opština Ulcinja, Bara i Budve. Napokon imamo isti stav sa svim predstavnicima opština, to znači sa svim građanima Primorja Crne Gore. Mi više ne možemo dozvoliti kao predsjednici opština da morsko dobro upravlja našim prostorom, da planira prostor, da ubira prihode, da sam odlučuje gdje će investirati, da ne primjenjuje zakonska rješenja, da vrši diskriminaciju posebno nad građanima opštine Ulcinj koje se to dugoročno radilo. Ono što smo mogli danas čuti, a to su i kolege potvrdile, da naš stav je iznad politike
i da naš stav se koncipira isključivo na razvojnim politikama koje su kao takve definisane, a tiču se manje više svih primorskih opština. Takođe, ovo je u saglasju sa najavljenim izmenama i dopunama zakonskih rešenja koje se predlažu kroz zakon o lokalnoj samoupravi, gdje se između ostalog predlaže decentralizacija, a složit ćete se sa mnom da je upravo definisanje zone morskog dobra, samim tim i nemogućnost lokalnih uprava da upravljaju najvrednijim resursima, tipičan primjer centralizacije. Evropska unija upravo kao jednu od najvažnijih tekovina baštini decentralizaciju i morsko dobro se samim time kao javno preduzeće kosi sa onom samom definicijom postojanja Evropske unije koja znači se zalaže za ukidanje svih oblika decentralizacije, a nama kao primorskim opštinama naš glavni resurs, naša obala je izuzeta iz naših ingerencija, iz naših nadležnosti i ovim zaključkom mi tražimo da se naša obala vrati našim gradovima. Sastanku su prisustvovale i predstavnice zajednica opštine Crne Gore Mišela Manojlović i Sanja Živković, kao i članovi radne grupe, predstavnici lokalnih uprava u ovom administrativnom tijelu.